Poštovani gledalci, dobroveče. U večerašnjoj emisiji čućete kako se u Pirotu odvija vakcinacija protiv COVID-19 i kako će biti organizovana narednih dana. Saznaćete koliko projekata će ove godine biti finansirano kroz lokalni plan akcije za decu. U budžetu je za ove projekte planirano 2,5 miliona dinara, a danas su uručeni ugovori o finansiranju predstavnicima udruženja nevladinih organizacija čiji su projekti odobreni na ovogodišnjem konkursu. Govorit ćemo i o projektu udruženja LAV u kojem su u središtu samohrane majke. Uskoro bi trebalo da počne i realizacija mera politike za zapošljavanje i ove godine biće finansirane iste mere kao i prethodnih godina. Predviđeno je da na taj način bude angažovan u ovoj godini oko 120 osoba. O tome je za našu televiziju govorio Nenad Petrović iz Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj. Dom kulture Pirot nastavlja koncertnu sezonu. Sinoć je u Pirotu nastupio koncertni klavirski duo VD i o tome u večerašnjoj hronici. To su samo neke od tema. Predlažem da ostanete uz naš program narednih 30 minuta. Vesti dana na početku. Narednih dana imunizacija kineskom vakcinom. Podrška zapošljavanju izdvajanjima iz budžeta grada i u naredne 3 godine. Podržano 18 projekata u sklopu lokalnog plana akcije za decu. Beko, savršen spoj. Tehnomedija, tata mate za kućne aparate. Kad ugledaš krov svoje kuće, znaš da je tu tvoj dom. To je mesto gde voliš, rasteš, stvaraš i planiraš. Razmisli, da li je svaki posetilac gost? Da li je ova veština koja ti je potrebna? Da li ovako zamišljaš letovanje? Da li je komšija raspoložen za kafu? Ko ti čuva kuću? Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Beko, savršen spoj. Tehnomedija. Tata mate za kućne aparate. Epidemiološka situacija u okrugu i dalje se ocenjuje kao nepovoljna. To su podaci Zavoda za javno zdravlje. Evo poslednjeg izveštaja. Virus korona potvrđen je kod 21 osobe iz Pirotskog okruga, rekla je za televiziju Pirot doktorka Radmila Zec, epidemiolog Zavoda za javno zdravlje. Prema podacima Zavoda, na lečenju u opštoj bolnici Pirot je 28 pacijenata. Intenzitet prenošenja virusa je i dalje visok, kažu stručnjaci i apeluju na poštovanje svih preporučenih mera prevencije. Je prema poslednjim podacima Ministarstva zdravlja preminulo još 29 osoba od posledica koronavirusa. Potvrđeno je 2145 novobolelih od 13.688 testiranih osoba u poslednje 24 sata. Na respiratorima je 171 pacijent. Ukupno je hospitalizovano 5146 osoba. Za sutra je najavljena nova sednica Republičkog kriznog štaba na kojoj će biti analizirana trenutna epidemiološka situacija. Nedelje imunizacije obeležava se do 2. maja pod sloganom Vakcine nas zbližavaju. Imunizacija kineskom Sinopharm vakcinom nastavljena je danas u Pirotu prema prijavama na portalu e-uprava. Od dinamike vakcinacije narednih dana zavisi da li će biti omogućena vakcinacija za građane koji se nisu prethodno prijavili. Medicinske ekipe posle praznika biće angažovane i u pirotskim selima. U Pirotu je danas nastavljena imunizacija kineskom Sinopharm vakcinom. Predviđena je vakcinacija prvom dozom i revakcinacija oko 1000 ljudi koji imaju zakazan termin. Već sutra angažovali smo volontere preko call centra koji će pozivati negde oko 450 ljudi koji su se prijavili i posle nekoliko puta zvanja i obaveštenja tih ljudi da dođu na svoju vakcinaciju u zakazanim terminima nisu došli. Pa ćemo ponovo te ljude da pozovemo, vidit ćemo kakav će odziv ovih ljudi koji se nisu odazvali na svoje zakazane termine da bude. Napravit ćemo da vidimo koliko će doza vakcina da ostanu i onda eventualno možda ćemo već u četvrtak da zakažemo možda i vakcinaciju bez zakazanog termina u zavisnosti koliko nam vakcina
ostane. Posle praznika nastavlja se imunizacija u selima, kaže Ranđelović i dodaje. Ima negde oko 500 njih koji su zainteresovani da prime Sinofarmovu vakcinu. Veliki je pritisak na nas, ljudi su nestrpljivi i već smo danas dali te spiskove koordinatorki, odnosno Domu zdravlja i koordinatorki doktorki Marini, koja će zajedno sa svojim timom da napravi dinamiku vakcinisanja tih ljudi. Da li će biti i vakcinacije za vreme praznika, znaće se najkasnije u četvrtak. Dodaje da se posle praznika očekuju nove doze kineske, ali i vakcina drugih proizvođača. U narednim minutima govorimo o lokalnom akcionom planu zapošljavanja. Pirot je jedan od retkih gradova koji je izradio ovaj dokument jer se kasnilo sa usvajanjem nacionalne strategije zapošljavanja. I ove godine biće finansirane iste mere kao i prethodnih, program stručne prakse, javnih radova, program biće subvencionisano samo zapošljavanje, finansiraće se obuke za deficitarna zanimanja. Realizacija tih mera planirana je za ovu i naredne dve godine, čime će biti angažovano ukupno oko 360 osoba. Za našu televiziju o tome je govorio Nenad Petrović iz Kancelarije za lokalni i ekonomski razvoj. Sa njim je razgovarala Ana Filipović-Gorkić. Na posljednjem zasedanju lokalnog parlamenta ovaj značajan dokument koji je u primjeni je verifikovan. Verifikovan je za naredni trogodišnji period. Gospodine Petroviću, šta to konkretno znači? Da li je to nastavak već postojećih aktivnosti ili se ovim dokumentom postavljaju neki novi temelji? Vrlo je značajno da lokalna samouprava daje podršku programima zapošljavanja. Tako je, mi smo u prethodnom periodu imali određene iskustva po pitanju određenih programa i ono do čega smo došli jeste zaključak da u ovu i naredne dve godine trebamo ući sa merama koje su bile u 2020. godini, s obzirom da je za njih vladalo jako veliko interesovanje i postignut je visok učinak što se tiče samih rezultata. Kao što ste na početku rekli, akcioni plan je sada za trogodišnji period i mi smo jedna od retkih lokalnih samouprava koja je do ovog vremena uspela da sprovede celokupnu zakonsku proceduru, da usvoji akcioni plan i evo danas očekujemo da predamo zahtev za sufinansiranje programa, to su subvencije za samozapošljavanje, predamo zahtev za stručnu i tehničku podršku sa nacionalnom službom i da u vrlo bliskoj budućnosti objavimo i pozive. Čini se da je dodatna pomoć upravo to što grad pruža podršku i programima koje realizuje država, to je preko Nacionalne službe za zapošljavanje. Da, mi smo do 2015. godine samostalno realizovali određene konkurse, to su bili prevashodno javni radovi, imali smo do tada 8 konkursa i uspeli smo da sami realizujemo mnoštvo projekata u brojnim mesnim zajednicama. Već od 2015. godine smo ušli u saradnju sa nacionalnom službom, što kroz tehničku podršku, što kroz sufinansiranje. Od ove godine imamo i novog partnera što se tiče sprovođenja samog akcionog plana, to je ZIP centar za mlade sa kojim planiramo da sprovodimo određene vrste obuka. U prethodnom periodu to smo radili sa ugovornom okružnom privrednom komorom Pirot. Tako da se nadam da ćemo uspešno realizovati ove vrste obuka. Inače, što se tiče samog akcionog plana i mera koje on predviđa, to praktično znači da ćemo u sve tri godine imati identične mere, a to su program stručne prakse, program javnih radova, subvencije za samozapošljavanje i obuke za deficitarna zanimanja na tržištu rada. Budžet grada Pirota u 2021. godini za ove mere je 19 miliona dinara, planiramo udruživanje sredstava sa Republikom od 4 miliona i 750.000 dinara. Za 2021. i 2022. godinu planirali smo budžet od 19,5 miliona dinara i planiramo učešće Republike od 4,9 miliona dinara i u 2022. i 2023. godini. Kada sumiramo sve ono što smo stavili na papiru, planiramo da u svakoj godini angažujemo više od 120 lica, što po raznim merama, što kroz ove obuke, tako da sve obuhvat lica u sve tri godine biće nekde oko 360 do 370 lica.
I na kraju ovog razgovora ono što čini se vrlo važno napomenuti jeste da ovi programi budu održivi. Jel tako? Nije suština samo uposliti nekog i naći mu, da kažemo, trenutno uhlebljenje možda na nekoliko meseci, već da ti ljudi budu ohrabreni da nastave posao, da tako steknu određena znanja neophodna da bi kasnije bili praktično sami svoji i partneri i gazde i definišete to kako, možemo to definisati u stvari na različite naravno načine. Naravno da možemo tako definisati i postoji veliki učinak po svim merama, izuzev javnih radova koji su ograničenog karaktera i gde nam je cilj da održimo radnu sposobnost teže ugroživih kategorija lica i da završimo određene poslove u okviru mesnih zajednica. Što se tiče svih ostalih mera i stručne prakse i subvencije za samozapošljavanje ovih obuka, učinak je veliki, znači imamo veliki broj lica koji i nakon sprovođenja ove mere se kasnije radno angažuju, nastavljaju da rade sa svojim firmama, oni koji su obučeni bivaju angažovani kod određenih poslodavaca, tako da je učinak jako veliki. Jeste im podrška i tada kada se programi završe? Što se tiče subvencije za samozapošljavanje, da, mi planiramo u ovoj godini kao i prethodnih u saradnji sa Regionalnom razvojnom agencijom Jug da uključimo sve korisnike subvencije u proces mentoringa, a to znači da im olakšamo poslovanje, da ih uputimo sa svim onim stvarima koje su bitni za njihovo poslovanje, od izvora finansiranja, poreske politike, problema koji se dešavaju na terenu. Nije nam cilj da ih prepustimo i da im damo subvenciju, cilj nam je da njihovo poslovanje bude održivo. Hvala vam na ovim informacijama. Hvala i vama. Predstavnicima nevladinih organizacija i udruženja danas su dodeljeni ugovori o finansiranju projekata odobrenih na ovogodišnjem konkursu za realizaciju u okviru lokalnog plana akcije za decu. Kroz lokalni plan akcije za decu Pirota ove godine biće finansirano 18 od 22 prijavljena projekta. Naš projekat se zove Podignimo svest za čistiji svet. Naravno, reč je o ekologiji. Želimo da upravo podignemo svest među decom osnovnoškolskog uzrasta, koliko je važno da brinu o životnoj sredini i koliko je važno da se uopšte bave ovom temom. I kroz ovaj projekat želimo, znači, da kroz neke radionice, kroz upravo priču o značaju o ovoj temi, na neki način uključimo decu da u što većem broju se interesuju, bave se ovom temom, rade likovne radove na temu ekologije i na kraju ćemo naravno i birati najbolje radove i podeliti nagrade najuspešnijim učesnicima. To je projekat Pogled u dvorište koji realizujemo Bojana Nikolić, Jelena Veljković-Mekić, Emilija Popović i ja, osmišljene kao radionice, dramske radionice u dvorištu, zapravo negde artikulišemo neki drugačiji prostor, širimo prostor igre na ono što jeste dvorište vrtića, ono što se, ja mislim, i najmanje koristi u radu sa decom, tako da je usklađeno i sa novim osnovama programa. Dramske radionice, igra u prostoru, istraživanje materijala, istraživanje svetlosti, senke u nekakvom prirodnom okruženju. Iz gradske uprave ističu da je reč o odličnim projektima prilagođenim aktuelnom trenutku. Svi projekti su dobro odrađeni u skladu sa postojećom aktuelnom situacijom što se tiče, nažalost, korone, tako da verujem da ćete imati uspješnu realizaciju koju ćemo zajedno propratiti. Za realizaciju ovih projekata iz gradskog budžeta izdvojeno je 2,5 miliona dinara. U periodu od 2006. do 2020. godine ukupan broj podržanih projekata za realizaciju LPA za decu Pirota 267 projekata, da je po nekim našim procenama bilo preko 400 nosioca projekata koji su angažovani na realizaciji podržanih projekata, da je angažovano na 1000 dece koje su učestvovale na različite načine i nastavnog osoblja, vaspitača, stručnjaka iz raznih i drugih oblasti koji su učestvovali u realizaciji svih ovih aktivnosti. Grad Pirot sa 2,6 miliona pomaže parove koji su u postupku vantelesne oplodnje. Za lečenje deca uzrasta do 18 godina koje nije obuhvaćeno sistemom zdravstvene zaštite izdvojeno je 1,6 miliona dinara. Za pomoć deci bez roditeljskog staranja 540 hiljada dinara. Istakao je Vasić i dodao da su ovo samo neke od mera pomoći deci i porodicama Pirota.
Udruženje Žena Lav realizuje projekat samohrane majke do samozastupanja. Projekat je namenjen samohranim majkama koje su među najugroženijim socijalnim kategorijama u Pirotu. Iz udruženja navode da one nisu prepoznate u strateškim dokumentima i da su praktično nevidljive za širu zajednicu. Prvi korak samohranih majki u Pirotu ka samozastupanju je udruživanje. Odluku o osnivanju neformalne grupe građana samohrane majke Pirota potpisalo je 10 žena. Imam jednu veliku nadu i želju da se nešto promeni što se tiče statusa samohranih roditelja, ne samo u Pirotu nego i u celom okruženju. I nadam se da ćemo uspeti kroz razmenu informacije i komunikaciju, ali isto tako i kroz učenje nekih novih stvari, a opet uz podršku vladinih institucija. Cilj je da ova neformalna grupa u narednom periodu bude brojnija i preraste u udruženje. Podršku će imati i od udruženja Žena Lav, koje realizuje projekat u sklopu kog je i pokrenuta inicijativa. Prosto nam je bila ideja da one same aktivno učestvuju u nekoj borbi za svoja prava kod relevantnih institucija, kod lokalne samouprave, kod viših institucija, naravno ne mora da se to odnosi samo na lokal. U svakom slučaju interesovanje postoje. Ova kategorija stanovništva suočava se sa brojnim problemima. U sklopu projekta organizovano je i nekoliko radionica o ulozi i značaju civilnog društva, ekonomskom osnaživanju i psihosocijalnoj podršci. Na jedan ovakav način želimo da osvestimo da treba da se pokrene ovo pitanje na najozbiljniji mogući način i da potekne znači rešavanje, odnosno definisanje statusa samohranih roditelja negde od najviših nivoa. Mi imamo određenu definiciju koju podrazumeva i porodični zakon koje proizilazi iz ustavnih odredbi, ali je jako bitno precizno definisati ko su samohrani roditelji. Na taj način će moći i korpus prava da se proširi. Na taj način će moći znači, da se dobiju ili zatraže možda neka prava koja sada nedostaju, a koje samohrani roditelji treba da imaju. Dodaje, jednoroditeljske porodice prepoznate su u porodičnom zakonu, a određena prava ostvaruju na osnovu zakona o finansijskoj podršci porodicama sa decom. Samohrani roditelji suočavaju se i sa problemom nezaposlenosti. Na našoj evidenciji je trenutno 43 samohranih majki. Mišljenja sam da nisu sve prijavile svoj status, s obzirom da po nekom poslednjem popisu stanovništva kaže da oko 17% čine samohrane porodice. Inače, jesu prepoznate kao kategorija teže zapošljivih i nalaze se u nacionalnom akcionom planu za zapošljavanje, tako da imamo i određene mere i programe koji preferiraju njihovo zapošljavanje ili pružanje nekih drugih vidova pomoći. Projekat finansira Ekumensko udruženje žena iz Omiša. Građani Srbije od sutra mogu da se prijave za pomoć države od 30 plus 30 evra. Prijavljivanje je preko portala Uprave za trezor. Telefonsko prijavljivanje počinje 5. i trajeće do 15. maja, rekao je ministar financija Siniša Mali. Za ovu vrstu pomoći ne treba da se prijavljuju penzioneri, korisnici socijalne pomoći i građani koji su na izdržavanju zatvorske kazne. Ovim kategorijama stanovništva pomoć će biti isplaćena odmah posle praznika, 6. i 7. maja, rekao je Mali. Isplata pomoći za ostale građane počeće 12. maja. Siniša Mali kaže da očekuje da se završi do 20. maja. Za 10. maj najavljuje isplatu drugih 50% minimalne zarade, što je deo trećeg paketa pomoći države. Danas je u Srbiji počela isplata subvencija gradskim hotelima, navodi se na sajtu Ministarstva financija. Organizovano davanje krvi nije obustavljeno od početka pandemije. Broj davalaca bio je manji na početku epidemije, a u poslednje vreme u Pirotu je na nivou kao i pre toga, kaže dr. Dragan Virijević iz Zavoda za transfuziju krvi iz Niša. Pirot je poslednjih godina u vrhu liste gradova sa najviše prikupljenih jedinica krvi u odnosu na broj stanovnika. U poslednjih mesec dana u 5 akcija dobrovoljnog davanja krvi u Pirotu prikupljeno je oko 200 jedinica krvi, kaže dr. Dragan Virijević iz Zavoda za transfuziju krvi iz Niša. Navodi da su osim u prostorijama Crvenog krsta organizovane i 2 akcije u kompaniji Tigar Tires. Što se tiče drugih opština, da kažem, u ovom okrugu, takođe davalaštvo je, da kažemo, iznad nekog proseka u našoj zemlji, odnosno procentualno negde oko 4% ili iznad 4%. To je neki
cilj, da kažemo, nacionalni, da taj procenat bude 4% ili više, kako bi se zadovoljile potrebe zdravstvenih ustanova za krvnim produktima i kako praktično ne bi bilo zastoja prilikom izvođenja nekih operativnih procedura, planiranja operativnih programa i tako dalje. Nažalost, to nije situacija u celoj Srbiji, nije takva. Postoje mesta gde je taj procenat znatno niži, ali konkretno Pirot mogu Pirot je za svaku pohvalu što se toga tiče za sada. Imunizacija protiv virusa korona nije prepreka za davaoce. Krv mogu donirati posle kompletnog procesa vakcinacije. Oni koji su primili Sputnik V ili AstraZeneca vakcinu, koje su takozvane žive vakcine, kaže Virijević, krv mogu ponovo dati 14 dana posle završetka kompletnog procesa imunizacije. Sa davanjem krvi mogu nastaviti i oni koji su bili zaraženi COVID-19. Kada to mogu, posle preležane bolesti, zavisi od težine kliničke slike koju su imali. Oni koji su, da kažemo, imali lakšu kliničku sliku, odnosno prošli bez zapaljenja pluća, recimo, bili na kućnom lečenju, neophodno je da prođe minimum 28 dana nakon izlaska iz izolacije. S druge strane, ljudi sa malo težim oblikom bolesti, recimo sa nekim nekomplikovanim zapaljenjem pluća, trebalo bi da sačekaju 3 meseca posle izlečenja. Neke već ozbiljnije komplikacije, pošto, nažalost, infekcija COVID-19 može da ostavi posledice i po srčanu funkciju i neke trajne promene, da kažemo, na respiratornom sistemu, to je već stvar o kojoj naknadno odlučujemo i gde je potrebno možda i više vremena da prođe do narednog davanja krvi. Zalihe krvi su, dodaje, trenutno stabilne, ali napominje, potreba za jedinicama krvi je uvek nepredvidiva. Pred praznike je, kaže dr. Virijević, poželjno prikupiti što više jedinica. U nastavku teme iz oblasti obrazovanja, učenici Pirotske gimnazije ostvarili su zapažene rezultate na okružnim takmičenjima iz programiranja i književnosti. Prema preliminarnim rezultatima takmičenja iz programiranja, među prvih stotinak u A kategoriji iz cele Srbije je i desetak učenika IT odeljenja Pirotske gimnazije. Čeka se odluka komisije o broju učenika koji su se plasirali na državno takmičenje, navodi se u saopštenju škole. Mentor učenika je Nenad Kostić. Na Republičku književnu olimpijadu plasirala se Mila Milošev, učenica četvrtog razreda ove škole. Njen mentor je profesorka Biserka Kostić. Predstoje nam uskršnji praznici, a humanitarna akcija Peraška prijateljstva počela je danas u osnovnoj školi 8. septembar i trajeće do četvrtka, kada će prikupljena uskršnja jaja biti predata predstavnicima Crvenog krsta Pirot. Ova pomoć namenjena je korisnicima narodne kuhinje. U osnovnoj školi Vuk Karadžić u toku je tematska nedelja pod nazivom Sunce na dar. Učenici kroz nastavne predmete uče o suncu i njegovom značaju za život na zemlji, navode iz škole. U četvrtak će biti organizovane završne aktivnosti, ritmičko-scenske igre i multidisciplinarni prikaz o suncu. Dom kulture Pirot organizovao je sinoć još jedan koncert klasične muzike. Nastupio je klavirski duo VD koji čine Violeta Šarenac i Dragana Dimić. Gost koncerta bio je kontratenor Bojan Bulatović. Posle duže pauze ponovo živi koncertna sezona u Pirotu. Pirotska publika ovoga puta mogla je da uživa u delima pisanim za klavir. Nastupio je duo VD koji čine pijanistkinje Dragana Dimić i Violeta Šarenac. Dve umetnice spojio je gotovo identičan senzibilitet. 2013. godine, tad smo zaista intenzivno svirale, ogroman repertoar širom Srbije, od Matice Srpske pa do svih gradova, i ne samo da smo pokazale da imamo sličan senzibilitet i pijanistički i emotivni i ljudski, već smo shvatile da u ovim nekim zrelim godinama počinjemo iskreno umetnički da uživamo kroz ta divna dela napisana za klavirski duo. Navodi da je posle duge pauze dobro da se umetnici vraćaju u koncertne dvorane, ali i publika. Pa s obzirom da je meni procedura konkursna za par meseci, onda sam verovatno adekvatan sagovornik, jer sam imala obavezu da što više nastupam baš u trenutku kad su se sve sale zatvorile i kada su organizatori počeli da mi otkazuju i meni i koleginici, tako da smo presrećne, sunce nas je obasjalo onog trenutka kada smo dobili poziv iz vašeg grada, zatim iz Kruševca,
5. maja i Čačak 10. Prosto nismo mogli da verujemo, posle jedne pauze od par meseci, otvorile su se sale. Klavirski duo VD osnovan je 2013. godine. Dragana Dimić i Violeta Šarenac su profesorke na katedri za klavir Filološko-umetničkog fakulteta u Kragujevcu. Gost koncerta bio je kontratenor Bojan Bulatović, koji je i ranije nastupao u Pirotu. Poštovani gledalci, bilo je ovo sve što smo vam pripremili za večeras. Ostanite uz program regionalne televizije Pirot. U nastavku pratite direktan prenos rukometnog meča. Doviđenja.